Posle kratkog podsjećanja o zanatlijama i industrijalcima, esnafima i zadrugama koji su gradili ekonomiju Pirotskog okruga i koji su temelj privrednog okruženja moderne komore, predstavljeni su rezultati rada Ugovorne okružne privredne komore Pirot. U ovom trenutku, za dve godine, mi još nismo na neki način završili ono što želimo. Računam da bismo još tri godine trebali da prođu, da bismo na petogodišnicu razgovarali o tome kakvi su naši rezultati. Pirot je dosta napredovao. 2006. godine smo bili na 100. mjestu po platama, da bismo prošle godine bili u Srbiji na između 4. i 6. mjesta, zavisno od godine. To znači da je pirotska privreda dosta napredovala, to je i na neki način iznedrilo to da možemo kao privrednici da se okupimo u Pirotskom okrugu, imamo našu kuću, da budemo zajedno jači. S druge strane, mi smo i deo komorskog sistema Srbije. Skupu su prisustvovali predstavnici brojnih institucija i srodnih organizacija iz zemlje i inostranstva. Među njima i predsjednik borda direktora Luke Solun Sotiris Steofanis, pomoćnik direktora koridora Srbije Dušan Purić, direktor direktorata tehnoloških razvojnih zona Makedonije Aleksandar Mladenovski, ministar privrede Republike Srpske Vjekoslav Petričić i predsjednik privredne komore Republike Srpske Borko Đurić, komandant kopnene vojske Republike Srbije general Milosav Simović, predsjednik ogranka Srpske akademije nauka i umetnosti u Nišu akademik Ninoslav Stojadinović i predsjednik privredne komore Crne Gore i član Komorskog investicionog foruma Zapadnog Balkana Vlastimir Golubović. Podsjetit ću kratko da je Komorski investicioni forum Zapadnog Balkana jedna mlada međunarodna asocijacija osnovana 2015. godine u Beču na bazi Berlinskog kongresa sa ciljem unapređenja trgovinskih i ekonomskih odnosa u regionu. Sa tim ciljem danas se okupljamo veoma često u regionu sa ciljem da unaprijedimo našu saradnju. Kao institucionalni partneri donosioca odluka privredne komore su u konstantnoj vezi sa vladama i od njih zahtijevaju unapređenje poslovnog ambijenta kroz više oblasti, prije svega kroz regulatorni okvir, ali i kroz onaj za unapređenje saobraćajne infrastrukture u regionu, a sve sa ciljem ubrzavanja i prometa i roba i kapitala i uklanjanja onih necarinskih barijera koji danas imamo u regionu, a ne bi trebalo da ih imamo. Ugovorna okružna privredna komora Pirot osnovana je pre dve godine na inicijativu privrednika Pirotskog upravnog okruga i uz podršku lokalnih samouprava Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada. Nastala je sa idejom da privrednici ovog kraja okupljeni pod okriljem komore Pirot podstiču privredne aktivnosti i inovacije. Želim da se zahvalim predsjedniku privredne komore što je sve nas iz lokalnih samouprava Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad ubedio u ovaj ambiciozni projekat koji sada pokazuje da zaista ima svrhu. Jer Privredna komora Pirota, koliko ja znam, još uvijek u tom komorskom sistemu Srbije je jedina ugovorna okružna komora pored obavezne Privredne komore Srbije i regionalnih centara. I to jeste izgledalo pre dve godine ambiciozno, ali mi smo želeli da vidimo kakva je krvna slika naše privrede i kao što vidimo iz ovog filma, krvna slika je dobra, ima dosta krvotoka, a veoma mi je drago što je uspostavljeno i dosta konekcija sa strane, što će sigurno našoj privredi pomoći i dalje. Sve to pokazuje u stvari da kada pravog čoveka postavite na pravo mesto, kada izaberete lidera, onda vam je sve lakše. Zato još jednom želim da se zahvalim svima koji ste ovde, ali posebno predsjedniku komore i želim da privredna slika grada bude što je moguće bolja sledeće godine i za tri, kao što reče Dragan, i da napredujemo kao što smo napredovali u zadnjih 10 godina, dakle ka vrhu Srbije. U kulturno-umetničkom delu programa nastupili su Tomislav Manić Manda, vojni orkestar iz Niša, solista ovog orkestra Marko Milanović, vokalna grupa Konstantin i hor Doma kulture Pirot. Pre svečane akademije u prostorijama komore obeležena je krsna slava Sveti Toma.